Derbi susret 7. kola grupe G kvalifikacija za Euro 2024. večeras će u Beogradu odigrati Srbija i Crna Gora. Komšijski duel ove dvije reprezentacije nikad nije bio važniji, jer pobjedniku otvara vrata evropskog prvenstva. Srbija je sa 2 poraza od Mađarske ugrozila svoj skoro siguran odlazak u Njemačku, ipak Orlovi i dalje imaju najizglednije šanse da se pored Mađara dočepaju eura. Zato im je potreban trijumf protiv Crne Gore i najmanje remi sa Bugarskom. Crna Gora strpljivo čeka svoj prvi odlazak na veliko takmičenje. Smatraju da su konačno zreli za nešto tako, što će pokušati dokazati večeras u Beogradu. Ako bi odnijeli pobjedu, u zadnja 2 kola bi sami odlučivali o svojoj sudbini. Ovo će biti 4. duel Srbije i Crne Gore, u dosadašnja 3 slavila je Srbija. Među Orlovima večeras neće biti Vlahovića i Ristića, dok je Crna Gora kompletna. Utakmica Srbija-Crna Gora igra se večeras na stadionu Rajko Mitić u Beogradu sa početkom u 20 sati i 45 minuta. Možete gledati na ovim kanalima: u Srbiji na prvom programu RTS-a i Areni Sport 1 Premium, u Crnoj Gori na drugom programu televizije Crne Gore i Adria TV, u Bosni na Areni Sport 1 Premium, u Hrvatskoj na Sport klubu 8, u Sjevernoj Makedoniji na Areni Sport 1 Premium, te u Sloveniji na Sport klubu 1. Evo i nekoliko svjetskih sportskih kanala na kojima možete gledati utakmicu Srbija-Crna Gora.